Molim te, uzvišeni gospodaru, da učiniš
طارئة مباسات ونور صدري. إذا ممكن يشكون عن سياطة ويك بسا سياطة ويك رودي. إذا ممكن يشكون عن جلال حزني. إذا ممكن يشكون عن رزبستين تومي موي. وإذا ممكن يشكون عن لقد عانوا فضل موي بيه. Pogledajte, poštovana braćo, u ovom hadisu nastavku stoji ukoliko bi vjernik iskreno, oslanjajući se na Allaha, proučio ovu dovu, Allah bi mu tadašnju tugu zamijenio sa radosti, a tadašnji belaj koji je zadesio, našao bi mu rješenje za to. Zašto? Jer u Kur'anu stoji u mejde taqillahe, ko se bude Allaha bojao, ko bude u Allaha vjerovao, ko bude Allahu vjerovao, jeđa'lahu mahređa. Allah će njemu naći izlaz iz svake situacije u kojoj se bude u životu nalazio. U ovoj dobi ja bih izvojio tri stvari. Allah poslanik alejhiselam kaže: "En tej'alil Qur'ana rabi'a qalbi." Allah učini da Kur'an bude proljeće moga srca. Da bude svjetlo mojih grudi i da Kur'an bude razlog odlaska, briga i problema iz moga života. Najbolja svježina, poštovana braćo, koja je potrebna našim srcima, najprijatnije proljeće za naše duše, mehran za naše tegobe jeste Kur'an. Posljednja Allahova knjiga, posljednja Allahova riječ i posljednja Allahova objava. To je svježina za naše duše. Kur'an je knjiga Elif Lam Mim, Zalika al-Kitabu la rayba fihi. Kur'an je knjiga u koju nema nikakve sumnje. To je vjerodostojna knjiga. Kur'an je knjiga koja je objavljena kome? Ljudima, koji živi ljudima. U Kur'anu stoji inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Doista ovaj Kur'an vodi najboljim putevima, oni koji budu htjeli tu. Oj ubeširu mu'minine i obveseljava vjernike. Emna lahum. Oj ubeširu mu'minine ladine ja'malune salihati, obveseljava vjernike. Koji je vjernike? Oni koji radi dobra djela, da će imati na sudnjem danu veliku nagradu. Kur'an je poštovana braćo razlog da čovjek ide pravim putem. Kur'an upućuje na jedino pravi put. Kur'an je vodič za najbolju sreću na ovom svijetu. Nije poštovana braća. Allah Dželešanu objavio Kur'an da bi mi od Kur'ana bježali, da bi se mi Kur'ana bojali, da bi mi Kur'ane zamotavali, a nikako odmotavali. Kur'an je Allah Dželešanu objavio da bi se mi radovali susretu sa Kur'anom. Kur'an je Allah Dželešanu objavio da bi mi bili sretni. Nije Allah u cilj da čovjek bude nesretan, da čovjek bude tužan, a Allahu je cilj da čovjek bude sretan. I zato u Kur'anu stoji Toha, ma anzalna alejka al-Qur'ana litashqa. Kaže Allah Dželešanu, mi vam ne objavljujemo Kur'an da bi mi bili tužni, da bi se vi mučili. Innahu tazkiratun limen jahša. Mi objavljujemo Kur'an jer je Kur'an opomena onima koji se Allaha boje. Kur'an je opomena ljudima da idu dobrim putem. Kur'an, poštovana braćo, nije Allah objavio da bi bio Kur'an bježao. Kur'an je objavljen kao uputstvo i to objavljen je ne samo Arapima. Mnogi ljudi misle, pošto je Kur'an objavljen u Mekki, da to samo Arapi trebaju čitati. Ne. Kur'an je objavljen svim ljudima. U Kur'anu stoji ja ejuhen nasu, o ljudi, ne samo o muslimani, nego o ljudi. قَدْ جَالَتْكُمْ مَوْعِزَةٌ مِنْ رَبِّكُمْ. Dolazi vam opomena od vaše gospodara, to je Kur'an. وَشِفَاهُ لِمَا فِي الصُّدُورِ. I u Kur'anu se nalazi lijek za vaše duše i pitno vrijeme. I dalje kaže se وَبُدَمْ وَرَحْمَةً لِلْمُؤْمِنِينَ. I Kur'an je uputa i milost za koga? Za one koji vjeruju, za vjernike. Kur'an je poštovana braćo ljudima Allahov dar. Allahov dar kojeg je Allah pustio na zemlju da ga ljudi mogu koristiti. E, zamislite sada, koji je to apsurd da imamo ovakvu fascinantnu knjigu, autentičnu, polno čuvanu, nepromijenjenu, ni jedno jedino slovo od Kur'ana se nije izmijenilo. I mi ljudi imamo takvu dobru knjigu, a na drugoj strani nikako se sa njom ne družimo. Zamislite samo, imamo takvu knjigu koju je Allah Dželešanu nama podario, a mi je ne čitamo i ne učimo i ne čitamo prirode njenog značenja. Zamislite samo, poštovana braćo, apsurda
Imamo na dohvat ruke objavu koja je čak prevedena na naš materni bosanski jezik od nekoliko prijevoda, a mi tu objavu ne čitamo. Šta bi neki ljudi dali da imaju prijevod Kur'ana u svojoj kući? Zamislite samo koji je to apsurd. Da je Allah Dželešanu izabrao poslanikov umet, to jest nas, i odlikovao nas Kur'anom, a mi Kur'an izbjegavamo. I čini mi se sve u nečemu dajemo pažnju i za sve imamo vremena. Čak mi se čini da više imamo vremena za izbijanje nevijih kakvi, nego što imamo vremena da se družimo sa Božijom knjigom, sa Božijom objavom. Ne može, poštovana braća, pravi vjernik biti na pravom putu ukoliko se ne bude družio sa Kur'anom. Ono što je sigurno, ukoliko čovjek bude izbjegavao Kur'an, pa ga nekako samo ostavio na vetrinu, sigurno neće živjeti pravim životom pravog vjernika. Sigurno je isto tako da Kur'an ne može biti proljeće naših srca ukoliko u našim rukama i na našim jezicima nema čitanja i nema učenja Kur'ana. Allahu poslanik alejhiselam kaže: i mi je par taraktu viku. Ja ostavljam vama šeitenje. Dvije stvari. Nećete zalutati sa pravog puta ukoliko se budete njih držali. I tako Allah i osuneti. Ostavljam vam Allahovu knjigu i ostavljam vam moj sunet. Budete li čuvali ove dvije stvari, nikada nećete zalutati. Kur'an je, poštovana braćo, razlog da čovjek dobije veliku nagradu. U hadisu Allahu poslanika alejhi selam stoji: u omečetene na tobu, fi bejti, min bujuti lahi, jetlune. Neće se ni u jednoj od džamija, pasta ovo sada dobro, okupiti ljudi da uče Allahu u knjigu, a da se na njih neće spustiti četiri nagrade. Kaže Boži poslanik, prva nagrada dobit će smirenost, druga nagrada dobit će Allahu milost, treća nagrada olakši je humor na radiketu i tim ljudima će u tvojoj džami društvo biti meleci. Allah će pustiti meleke da budu društvo tim ljudima koji uče Kur'an u džami. I četvrta stvar, Allah će te ljude spomenuti u svome društvu poimenično. Za druženje sa Kur'anom, Boži poslanik alejhiselam nam garantuje četiri počasti, a to je da ti dođe Božja smirenost, da ti dođe Allahova milost, da meleci budu tvoje društvo i da na kraju treba te Allah spomene u svome društvu i s počasti prema tebi, jer se ti upravo družiš sa Allahom knjigom. Dvije godine u kontinuitetu, gotovo dvije godine u kontinuitetu, u našem džematu, utorkom, nakon akšan namaza, u ljetnom periodu, a u zimskom periodu, utorkom, nakon jacije namaza, mi imamo halku Kur'ana i kurs Subare. Odnosno, imamo program za odrasle džematlije koji žele da nauče učiti Kur'an, da to krenu od početka. Pa da uče slovo po slovo, harf po harf. I evo dvije godine, hvala Allahu, bez prestanka, osim u mjesecu Ramazanu, se družimo sa nekih 10 do 15 džematlija koji smo gotovo proučili jedan Kur'an u cijelosti. Nekoliko je naših džematlija naučilo i Subaru, da mi je sve na svijetu važnije osim Božijeg hata i osim Božijeg zadovoljstva. Pa da nije nam vremena da jednom u sedmici odvojim pola sata pa da pokušam da naučim ono što se zove Boga. Žalostno je, braćo, ali je veoma žalostno da nam prolaze dani, da nam prolaze sedmice, da nam prolaze mjeseci i nažalost evo već godine. A da mi ne znamo ni jedan jedini ajet proučiti iz Allahove knjige. Šalje u poruci sliku jednog njegovog džematlije od 65 godina koji je uspio naučiti Zuhar. Ima ona stara narodna izreka: kad neko nešto hoće, nađe način da to uradi. A kad neko nešto neće, hoće naći 1000 izgovora da to ne uradi. Meni samo nije jasno kako je to srce kod vjernika muslimana koje neće da nauči učiti. Kako je to srce? A znate li kolika je nagrada? Allahu poslanik alejhi selam kaže: "Men qara'a harfan min kitabillahi", ko bude proučio samo jedno slovo iz Božje knjige iz Kur'ana, "falahu bihi hasanatun",
on će za to jedno proučeno slovo imati nagradu. والحسنة بعشر أمثالها. النعمة قد الله هي دستورسكا. kada proučiš jedno slovo iz Kur'ana gledajući, imaš 10 savaba. Pogledajte sada. Kur'anska stranica ima otprilike 400 slova, harfova. Za samo proučenu jednu stranicu čovjek kod Allaha dželešanu zarađuje minimalno 4000 savaba, 4000 dobrih djela. Pa zašto to sebi uskačimo? I u drugoj predaji stoji da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao na sudnjem danu će se reći učaču Kur'ana ili hafizu Kur'ana, kako u drugoj predaji stoji, uči Kur'an i peni se. A on će biti, on će biti, a gdje da se peni? Meni se učenje. Uči kao što si ga učio na ovome svijetu, doista tvoj stepen u dženetu će biti od zadnjih ajeta koji budeš proučio. Pogledajte, Allah poslani kada ih salatu ve salam na taj jasnu sliku koja je samo nagrada za onoga koji bude učio, ali je radio po Kur'anu, da će biti u društvu dobrih ljudi, u društvu Allahovih poslanika. Imajući sve ovu u vidu, sve počasti učenja Kur'ana, sve nagrade koje Allah daje za učenje Kur'ana, veoma je tužno gledati muslimane kako sami sebi uskraćuju ove nagrade. Zar možemo sebi poštovana braća dozvoliti? Zar možemo sebi cijeli džemate dozvoliti da nam prođe cijeli naš život koji nam je Allah dao? Da nam prođe cijeli život pa da dođemo na sudnji dan pred Allaha i da pred njega stanimo i kada budemo pred njim račun polagali, a da nismo tokom cijelog svoga života ni jednu jedinu stranicu Kur'ana proučili. Ušta mi prođeše godine, sigurno ćemo tada kazati. Ne mogu se mi to dozvoliti. Onaj ko to hoće, on može naći način. Naša džamija je otvorena. Učionica je zimi ugrijana, ljeti, klimatizovana. Imam je na raspolaganju. Ja vam sada ponovno govorim. Stojim vam svima na raspolaganju. Ukoliko neko od vas želi da uči suprotno, a može doći jednom u mjesec nekad uči. Pa mjesec, po mjesec, za godinu dana će sigurno znati nešto što nije znao prije godine. Pa će barem nešto pokušati da nauči. Dok ne budete naučili učiti Kur'an, ono što je lijepo, ko što vam braćo jeste, uzmite i čitajte prijevod Kur'ana. Dok ne budete naučili učiti Kur'an na svojim računarima, na svojim telefonima, na svojim radijima, pustite sebi malo učenje Kur'ana u vašoj kući. Žalosno je, braćo, a ovo sam primijetio i moram kazati. Žalosno je, braćo, da se u našim kućama Kur'an uči jedino kada neko umri. Braćo, naše kuće su naša mjesta u kojima mi živimo i sigurno onim zidovima koje smo mi napravili. Bilo bi lijepše da malo Kur'ana pustimo u našim kućama. I onda se čude majke koji mi se obraćaju i kažu, efendija, dijete nam usnu trza se, ne može nikako da spava. I kada upitaš tu majku, pa jesi li ikada Kur'ana pustila u toj kući, ona kaže, pa bi mogu ti kako nam majku napisati. Zar nije lakše, poštovana braćo, a na dohvat ruke nam je internet, na dohvat ruke nam je radio, računa, da sebi pustimo malo Kur'ana u našoj kući. I na kraju obrati mi se omladini, vi koji imate te pametne telefone, smart telefone, skinite sebi aplikaciju koja se pokazuje. Pa kada nekada idete autobusom, kada nekada čekate u redu, čitajte šta je slovo Kur'ana. Da umjesto stalno što gledamo naše telefone, listajući Facebook i druge društvene mreže, možemo nekada prolistati i šta piše u Kur'anu na bosanskom jeziku, pa vidjet ćete da kao da ćete imati nekakav putokaz da svoju mladost iskoristite kako bi trebali. Allah će vaš nam umoli. Da Kur'an učini proleće naših srca, da Kur'an učini razlogom, da nestanu naše brige i da se olakšaju naše probleme.